najposjećeniji internet medij Tuzlanskog kantona. Tuzlanski.ba. Jedina snaga koja može sačuvati i Tuzlu i Tuzlanski kanton i Bosnu i Hercegovinu. U nizu sastanaka koji su organizovani u gradskoj organizaciji SDPB Tuzla sa članovima kantonalnog odbora, sa članovima glavnog odbora, sa predsjednikom SDP BiH Nerminom Nikšićem, sa članovima predsjedništva, došli smo do potpunog konsenzusa i jedinstva. Iz rasprave je proisteklo da Socijaldemokratska partija, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Tuzli, mora nastaviti sa kontinuitetom razvoja opštine grada Tuzla na način kako smo to mi do sad uvijek radili. Ujedinjeni i svi zajedno. Naravno, kao i sve druge političke partije, i Socijaldemokratska partija je imala u proteklom periodu određenih, da tako kažem, problema, nesuglasica, razmirica. To je sasvim normalno, naročito u procesu demokratizacije koji smo mi kao jedina politička partija u Bosni i Hercegovini pokrenuli i uspješno proveli. Nakon te demokratizacije unutarstranačkih izbora, po principu jedan član, jedan glas, okrenuli smo se onom za što u stvari i postojimo, a to je da učinimo život građanima Tuzle i Bosne i Hercegovine boljim i ugodnijim. Na današnjoj preskonferenciji pored mene će se obratiti i predsjednik kantonalnog odbora SDP BiH Enver Bijedić. Naravno i aktualni gradonačelnik i član glavnog odbora Jasmin Imamović i naš drug Selim Bešlakić. Ja bih sad zamolio Envera da se obrati. Dame i gospodo, ja želim prije svega vas pozdravim. Ovolika prisutnost sedme sile jasno pokazuje veliku zainteresovanost za rješavanje ovih političkih pitanja u SDP-u, gradske organizacije i naravno kantonalne. Ja moram da govorim da funkcionalno kao predsjednik kantonalnog odbora i član predsjedništva SDP BiH moram da radim na jedinstvu partije. Znači sve one stvari koje u prethodnom periodu su bile plod pojedinih razmimoilaženja o mišljenjima se moraju jasno staviti na stranu. Moramo kao SDP zbiti naše redove, jer jedino SDP može odbraniti i grad i kanton, da ne kažem i državu, od pojave, velike pojave nacionalizma koji prijeti i koji se ujedinjuje. Nacionalne partije se ujedinjuju i lako sklapaju dogovore, a svi smo svjesni šta su te nacionalne partije svojim dogovaranjem napravile prije 24 godine. Njihov dogovor je dovod do rata. Ako pustimo sad i ako ne napravimo jedan lijevi blok partija koje bi trebale da budu pravi odgovor na takve nacionalne težnje, možemo ponovo doživjeti velike probleme na ovim prostorima. Znači, u cilju postizanja nekih jasnih, viših ciljeva za državu, kanton i za grad, naravno, mi moramo kao ljevica da budemo složni. Pritom, naravno, očekujem da će sve druge partije lijeve provincijencije stati zajedno s nama u isti front i na taj način da se suprotstavimo odlučno na ovim lokalnim izborima u oktobru i da to bude uvod da bismo 2018. napravili iskorak i promijenili ovu sadašnju vlast koja zbilja ne može da vlada, koja ne može se dogovara, koja sklapa tri koalicije, ste imali već da su sklopljene na kantonalnom nivou, da kantonalna vlada funkcioniše, ja bih rekao, na infuziju, na jedan jedva dostupan način. I znači odgovor je da samo ljevica, jedinstvena ljevica može spasti ovu zemlju. Hvala. Hvala Enveru. Sada bih molio aktivnog gradonačelnika Jasmina Imamovića i člana glavnog odbora da se obrati.
SDP je kao i svaka partija, ali ja bih rekao u jedinstvo različitosti je SDP u većoj mjeri nego druge partije. Daleko je, daleko više toga što svakoga člana SDP-a, a i nas koji smo u različitim nivoima rukovodstva SDP-a, što nas veže nego što nas odvaja. Postojeće partije ne mogu reintegrisati Bosnu i Hercegovinu. Svjedoci smo i nagovještaja trećeg entiteta, nekih zabrinjavajućih dogovora. Nas veže odanost Bosni i Hercegovini, odanost socijaldemokratskoj partiji, jer vjerujemo da je socijaldemokratska partija zajedno sa drugim lijevim partijama najveći faktor integracije u Bosni i Hercegovini. I nas veže naš grad. Smatramo da samo ovaj koncept vlasti kojeg nudi SDP je dobar za Tuzlu, a da je Tuzla nezamjenjiva u Bosni i Hercegovini. Stalno nacionalisti potenciraju na nekom odnosu Sarajevo, Mostar, Banja Luka. Na to nasjedaju i neki međunarodni krugovi. Opasno je to na troje. Opasno je Sarajevo proglasiti samo bošnjačkim, Banja Luku samo srpskom, Mostar samo hrvatskim. Tu mora biti Tuzla, mora biti četiri. Tuzla je uvijek bila, još od vremena potpisivanja Dejtonskog sporazuma, najveći faktor integracije Bosne i Hercegovine. Jaka Tuzla, jaka je Bosna i Hercegovina. Jak SDP, jaka je Tuzla i jaka je Bosna i Hercegovina. I mi, svi članovi SDP-a Tuzle, smo na jednom dugom sastanku, sinoć, na kojem je bio prisutan i predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine, sa prvim saradnicima, a na kojem su bili članovi SDP-a, odnosno predsjedništvo gradsko, zatim svi članovi SDP-a Tuzle, a koji su u kantonalnom i glavnom odboru SDP-a Bosne i Hercegovine, imamo jedinstven stav o jedinstvu oko jedinstvenih ciljeva i jedinstvenih akcija. Odbraniti način života u Tuzli, najmultikulturalnijem gradu u Bosni i Hercegovini, najvećem faktoru integracije Bosne i Hercegovine. Takav način života može garantirati samo SDP zajedno sa drugim lijevim partijama. Zajedno sa drugim lijevim partijama. I mi smo u tome potpuno jedinstveni i zato smo vas pozvali da vam to kao dobru vijest iz SDP-a Bosne i Hercegovine i SDP-a Tuzle saopštimo. Hvala. Ja bih sad zamolio našeg druga Selima Veslagića da se obrati. Dobar dan, drago mi je što evo mogu se obratiti vama uz nekoliko riječi. I kad se čovjek oženi, u životu ne ide se onako kako misli da će ići. U partiji, kada napravite neke demokratske promjene, ne ide se onako kako vi zamišljate i kako oni drugi zamišljaju. I zbog možda tih velikih želja da se demokratizujemo u 24 sata, došlo je do određenih kuršluca koji su se manifestovali u zadnjih, ja bih rekao, pola godine. Čitajući neke knjige, analizirajući neke stvari, polazeći od jedne premisije da je tolerancija najveći stepen moći, a želja za osvetom prvi znak slabosti, čitajući da je predsjednik SDA kluba u Tuzli zatražio da se 2. oktobar izbriše iz datuma, me je dovela da sve svoje sujete bacim na stranu i da u jučerašnjoj raspravi koja je trajala 5 sati otvoreno govorimo i raspravimo o svim našim nedostacima. SDP je postigao rezultate, ima i negativnih rezultata, to ćemo uzeti u obzir kod sljedećih planiranja, ali najbitnija stvar koju vam moram reći, dogovorili smo se da SDP mora povući, ja bih rekao, građansku opciju u Tuzli i zadržati
ono što se zove Tuzla. Bojim se da onim koracima koji smo išli, a evo juče smo to prekinuli, mi započinjemo jedan novi period koji od subote kada se donese odluka o kandidovanju kandidata za načelnika, gradonačelnika, nosilaca liste, delegata, ćemo u kratkom roku prevazići i sva pitanja koja smo do sada imali. Mislim da je to jedna od najpozitivnijih stvari koji danas vam saopštavam. Pratit ćemo se i molim vas da nas pratite i da nam na osnovu ovoga što smo danas rekli slobodno možete prozivati i možemo davati odgovore. Mislim da je danas ova vijest nešto što bi odavde trebala da ode bez ikakvih pitanja i odgovora, jer sinoć smo toliko se pitali, toliko odgovarali da smo donijeli ovu odluku od koje niko od nas ne smije da odstupi. Čak toliko strogo, to ću vam reći, da onaj ko odstupi faktički je krši statut SDP-a. To je snaga i to je obaveza svih nas ovdje koji stojimo, bez razlike o kome se radi, da poštujemo ono što smo se dogovorili i da poštujemo principe onoga zašto smo se izborili za demokratsku SDP. Hvala vam velike. Hvala lijepo, Selime. Evo, Selime nekoliko stvari rekao još što sam ja ostavio za kraj. Naravno, izborna je godina, vrlo aktuelna tema i priča oko kandidata kako za gradsko vijeće, za nosioce liste i za kandidata za gradonačelnika je aktuelna mnogo prije nego što je to i zvanično po procedurama. Naravno da smo i mi o svemu tome razgovarali, ali evo, kao što je rekao i Selim, sutra na sjednici glavnog odbora se donosi pravilnik o kandidovanju, što je u skladu sa našim statutom, i nakon toga pristupamo izboru kandidata za gradsko vijeće, za novih kandidata, s obzirom da ističe mandate, novih kandidata za gradsko vijeće, za nosioca liste i za gradonačelnika grada Tuzla ispred Socijaldemokratske partije.